O vjernici, kada se u petak na molitvu pozove, kupoprodaju ostavite i pođite molitvu obaviti, to vam je bolje, neka znate. A kada se molitva obavi, onda se po zemlji raziđite i Allahovu blagodat tražite i Allaha mnogo spominjite, da biste postigli što želite. Hvala Allahu, gospodaru svjetova, koji nas je stvorio, koji nas je nimetom vjere počastio i smisao postojanja nam darovao, koji nam je podario srce da njime volimo i razum da njime istinu od neistine razlučimo. Donosimo salavat i selam na sve poslanike koji su osvjetljavali put čovječanstvu od Hazreti Adema do Hazreti Isa alejselam i krune svih pejgambera Muhammeda Mustafe sallallahu alejhi ve sellem, čijeg se rođenja u ovom časnom mjesecu prisjećamo. Poštovana braćo, nalazimo se na kraju mjeseca Rebijul Evvela, mjeseca Mevluda, u kojem su naši džemati, međlisi, muftijstva, svako na svoj način organiziranjem prigodnih programa iskazivali ljubav prema poslaniku Muhammedu alejhi selam. Održano je mnogo predavanja i drugih sadržaja s ciljem produbljivanja te ljubavi i želje da život i ličnost poslanika bude i ostane našim istinskim uzorom. Svaki muslimanski narod ima svoju priču i kontekst za koji je vezano prihvatanje islama i ulazak u njegov duhovni i kulturno-civilizacijski krug. Nas je gospodar svjetova počastio da nam susret sa poslanikom alejhisselam i identifikacija sa njim bude prepoznatljiva po osjećajima žarke ljubavi, žudnje i poštovanja. Tome svjedoče stotine sačuvanih kasida i pjesama u rukopisima nastalih iz pera Bošnjaka, poput Hasana Bosnevija, Zijajije Mostarca, Ahmeda Hatema Bjelopoljaka, Ali Dede Bošnjaka, Hasana Kaimije i drugih, koji su na najljepši način govorili o najsavršenijem ljudskom biću. Ne smijemo zaboraviti da je osim tradicijskih formi, izričaj ljubavi i pijeteta prema posljednjem Allahovom poslaniku u formi mevluda i drugih pjesničkih formi bio osnova na kojoj se formirao i razvijao i naš bosanski jezik. Ukoliko se zapitamo koje su to najveće mu'džize Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, uvidjet ćemo da je nakon Kur'ana i Kerima njegova najveća mu'džiza ili nadnaravnost zapravo usklađenost njegovog stila života sa porukom koju je donio. Ta mu'džiza učinila je da se jedno od najneplodnijih područja i narod koji je bio oličenje nomadske zajednice na rubu civilizacije pretvore u mjesto i narod sa najvećim civilizacijskim dometima. Takav Resulullahov životni stil bio je inspiracija mnogim generacijama muslimana u proteklih 15 stoljeća, ali i drugim ljudima. Kur'anski principi i poslanikova primjena tih principa u svakodnevnom životu učinili su da od prvih dana među muslimanima nikada nije postavljano pitanje nečije rase ili porijekla u smislu ograničavajućeg faktora. Svjedoci smo da je rasna segregacija i danas itekako prisutna u mnogim dijelovima svijeta koji za sebe vole kazati kako su lučonoše demokratije i civilizacije. Muhammed alejhisselam nije poslan samo Arapima, Bošnjacima, Turcima ili Perzijancima, ili čak ne samo ljudima, već svim svjetovima. Ovo razumijemo iz prirode naše vjere. وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا كَافَةً لِلنَّاسِ بَشِيرًا وَنَذِيرًا وَلَكِنَّ أَكْثَرَ النَّاسِ لَا يَعْلَمُونَ Mi smo te poslali svim ljudima da radosne vijesti donosiš i da opominješ, ali većina ljudi ne zna. Razumijevanje islama koje ne obuhvata cijeli univerzum ne odražava njegovu suštinu. Razumijevanje vjere na način da ona predstavlja ekskluzivitet jednog naroda ili jednog mjesta je nepotpuno. I ovu činjenicu jasno naglašava i sam Kur'an Kerim. Kul ja ejuhan nasu inni rasulullahi ilaykum džemija. Reci,
o ljudi, ja sam vam svima Allahov poslanik. Naš gospodar je gospodar svih svjetova. Naša knjiga je uputa svim svjetovima, a naš poslanik, alihi selam, je milost svim svjetovima. Uama ersalnake illa rahmeten lil alemin. A tebe smo samo kao milost svjetovima poslali. Ova dimenzija poslanja Muhammeda, alihi selam, naglašena je i u preko 20 hadisa. Nisam poslan da proklinjem, zaista sam poslan kao milost. Ove riječi poslanik, alihi selam, izgovarao je različitim povodima, uglavnom u prijelomnim momentima kada je prolazio kroz velika iskušenja. Na Tajfu, na Huneinu, na Hudejbiji, prilikom osvajanja Mekke i tako dalje. Ovo je bio njegov odgovor na pozive ashaba: Allahov poslaniče, zašto Allaha ne zamoliš da uništi narod nevjernički? On bi uzvraćao riječima: nisam poslan da proklinjem, zaista sam poslan kao milost. U cijeloj niski Muhammedovih, alihi selam, vrlina, jedna se posebno ističe i obuhvata sve aspekte njegova djelovanja, a to je rahmet, odnosno milost. Rahmet nije samo osjećaj sažaljenja i samilosti, iako značenje pojma merhamet obično dominira u opisu samoga pojma rahmet. Rahmet je osnovna zakonitost na kojoj počiva kompletan univerzum. Upravo zbog toga muslimani prilikom započinjanja svakog posla spominju dva Allahova lijepa imena: Ar-Rahman i Ar-Rahim. Rahmet je pojam koji objedinjuje sva Allahova lijepa imena. I posmatrajući život Allahova poslanika, nailazimo na njegov rahmet ne samo u radosnim, već i u teškim trenucima. Njegov rahmet ne prepoznajemo samo u odnosu prema ljudima, već i prema svim drugim stvorenjima. On je bio milostiv ne samo prema svojim prijateljima, već i prema svojim neprijateljima. A u prilog tome svjedoči veći broj događaja iz Resulullahovog sallallahu alihi veselam života, i dovoljno je spomenuti samo dva koji se odnose na oslobođenje grada Mekke. Nakon brojnih patnji i iskušenja kroz koje je Resulullah prošao zajedno sa svojim ashabima i u Mekki i u Medini, muslimani su 6. godine po hidžri iz pravca Medine krenuli u osvojenje Mekke. Bajraktar muslimanske vojske bio je Sa'd ibn Ubade i on se u jednom trenutku pridigao na svojoj devi i, računajući na ljutnju koju su obespravljeni muslimani osjećali prema mušricima, obratio se vojsci sljedećim riječima: danas je dan rata, danas će Allah poniziti Kurejšije, danas je Allah dozvolio proljevanje krvi. Čim je čuo ove riječi, poslanik, alejhi selam, je prišao Sa'du, uzeo bajrak iz njegovih ruku i predao ga drugome ashabu govoreći: danas je dan merhameta, danas je Allah uzvisio Kurejšije, danas je Allah zabranio proljevanje krvi. Pečat na tu univerzalnu lekciju cijelome čovječanstvu stavio je prilikom ulaska u Kaabu, kada je okupljenim Mekelijama rekao: danas vam se obraćam riječima kojima se obratio Jusuf alejhi selam svojoj braći nakon izlaska iz zatvora. Qale la tathriba alejkum al-yawm yaghfiru Allahu lakum wa huwa arhamur rahimin. Ja vas danas neću koriti, Allah će vam oprostiti, od milostivih on je najmilostiviji. Poštovana braćo, vjerovjesnik Muhammed alejhi selam je svoje odnose sa ljudima gradio na postulatima olakšavanja, tolerancije, milosti, učtivosti, taktičnosti i blagosti. Zbog toga su mu ljudi hrlili u najtežijim, ali i najradosnijim trenucima života i zaklinjali mu se na vjernost. Njegova ljubav i toplina oživljavala je njihova zamrla srca i budila utjehu i nadu.
Kur'anski ajeti sure Ali Imran je pouka dovoljna za svakoga od nas, posebno kada je riječ o međuljudskim odnosima. U 159. ajetu navedene sure, Allah dželešanuhu, obraćajući se svome miljeniku, kaže: فَبِمَا رَحْمَةٍ مِنَ اللَّهِ لِنْتَ لَهُمْ وَلَوْ كُنْتَ فَضًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ لَمْ فَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ. Samo Allahovom milošću ti si blag prema njima, a da si osoran i grub, razbježali bi se iz tvoje blizine. فَعْفُ عَنْهُمْ وَاسْتَغْفِرْ لَهُمْ وَشَاوِرْهُمْ فِي الْأَمْرُ. Zato im praštaj i moli da im bude oprošteno i dogovaraj se s njima. فَإِذَا عَزَمْتَ فَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ يُحِبُّ الْمُتَوَكِّلِينَ. A kada se odlučiš, onda se pouzdaj u Allaha, jer Allah zaista voli one koji se uzdaju u njega. Ljudi su s poslanikom osjetili slast života, radost i veselje. Bili su zadovoljni u njegovom prisustvu, sigurni kao njegovi sljedbenici i uspješni u izvršavanju propisa Islama. Za njih mevlud nije bio samo puka forma, već istinsko ponovno rađanje ili preporod i pojedinca i zajednice. I u tome se upravo ogleda svevremenost alejhiselamova poslanja. Samo čovjek ispunjen istinskom čežnjom i ljubavlju prema poslaniku alejhiselam 15 stoljeća nakon njegove smrti može u svoj jezik upjevati možda najtoplije stihove u arapskoj poeziji posvećene Muhammedu alejhiselam, kako je to uradio jedan od autora mevluda na našem jeziku, rahmetli Ešef Efendija Kovačević: Kada god te put nanese, o jutarnji vjetre svježi, u grad Božijeg poslanika, selam moj prenesi revdi, jer u njenim njedrim leži svih svjetova čast i dika. Neka nam uzvišeni pomogne da u svim našim postupcima budemo uzoriti ljudi, dobri i milostivi prema svim svjetovima, kako nas je učio najbolji od nas, Muhammed alejhiselam. Molimo gospodara svjetova da budemo dostojni Resulullahovog alejhiselam šefata. Amin ja rabbel alemin. Na kraju hudbe želim sa vama podijeliti dopis koji nam je dostavljen iz Uprave za vjerske poslove Rijaseta Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini, a u kome se navodi: U izraelskim napadima na pojas Gaze, koji neprekidno traju od 7. oktobra prošle godine, izgubilo je živote više od 41.000 ljudi, uglavnom djece i žena. Uslijed brutalnih razaranja, stanovnici Gaze izloženi su nestašici hrane, čiste vode i lijekova, dok je najveći dio infrastrukture potpuno oštećen ili uništen. Upotreba prekomjerne sile i teroriziranje cijelog jednog naroda od strane izraelskih snaga kao odgovor na nasilne postupke pojedinaca ili više osoba podriva same temelje savremenog svijeta i cjelokupan međunarodni poredak. Pravedni i trajni mir i odustajanje od nasilja jedini je put za postizanje rješenja u svijetoj zemlji. Na osnovu zaključka Rijaseta, u petak 27. septembra 2024. godine, poslije džuma namaza u svim džamijama na području Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini bit će organizirana sergija u povodu Dana Kudsa. Molim gospodara svjetova da vas nagradi za vaše priloge i hajr djela. Amin. I još jedna napomena, u srijedu 2. oktobra, poslije akšam namaza, ovdje u Gazi Husrevbegovoj džamiji, bit će održana promocija bosanskog mevluda Džemaludina Latića u izvedbi horova Medžlisa Islamske zajednice Sarajevo, hora Gazi Husrevbegove medrese i Fakulteta islamskih nauka. Dakle, srijeda 2. oktobar poslije akšam namaza, oni koji su slobodni, dobro su došli. Allah vam dao svako dobro.